Drugi deo manifestacije, Dani evropske baštine, Dani Bača 2022. održan je proteklog vikenda u Velikoj sali Narodne biblioteke Vuk Karadžić. U petak, 23. septembra, pred brojnom publikom odigrana je pozorišna predstava Pozovi M radi užitka, po tekstu i u režiji Mirjane Bobić-Mojsilović, a u kojoj igraju Snežana Savić, Katarina Žutić i Ivan Jevtović. U subotu, 24. septembra, su prikazana dva filma. Animirani film za decu Liga superljubimaca i film After posle srećnog kraja. Gastronomska manifestacija u organizaciji Kulturno-etnološkog kluba Iskon Bač i kompanije Color Media Communications uz pomoć i saradnju opštinske uprave Bač, turističke organizacije opštine Bač i Ministarstva za trgovinu, turizam i telekomunikacije održana je u nedelju 25. septembra u holu biblioteke u Baču. Na takmičenju u pripremanju autentičnih jela učestvovalo je 15 takmičara sa teritorije Bačke i Srema, a žiri je bio na nimalo lakom zadatku. Takmičare, izlagače i prisutne građane pozdravila je zamjenica predsjednika opštine Bač, Marina Balaban. Pa eto, neću reći nego najbolje jelo pobedi, verujem da su sva jela preukusna i da ćemo imati priliku da ih degustiramo. Želim svima prijatan boravak ovdje u foajeu i u Baču. Hvala.